Na osnovu zakona o poljoprivrednom zemljištu, pravilnika o uslovima i postupku davanja u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini i odluke o određivanju nadležnog organa za sprovođenje postupka, predsednik opštine doneo je odluku o raspisivanju oglasa za javnu licitaciju u prvom krugu za zakup i korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u katastarskim opštinama Pirotskih sela. Sve troškove koji nastanu po osnovu zakupa i korišćenja poljoprivrednog zemljišta snosi lice koje dobije to zemljište u zakup, odnosno na korišćenje. Zemljište se daje u zakup i na korišćenje isključivo za poljoprivrednu proizvodnju i ne može se koristiti u druge svrhe. Pravo učešća u javnom nadmetanju ima fizičko lice upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava koje se nalazi u aktivnom statusu najmanje 3 godine sa prebivalištem najmanje 3 godine u katastarskoj opštini na kojoj se nalazi zemljište koje je predmet zakupa i koje je vlasnik najmanje 0,5 hektara poljoprivrednog zemljišta. Zatim fizičko lice upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava u aktivnom statusu najmanje 3 godine, čija se parcela graniči sa zemljištem u državnoj svojini koje je predmet zakupa, kao i pravno lice u aktivnom statusu najmanje 3 godine, koje je vlasnik poljoprivrednog zemljišta najmanje 10 hektara u katastarskoj opštini u kojoj se nalazi zemljište koje je predmet zakupa i ima sedište na teritoriji jedinice lokalne samouprave kojoj pripada ta katastarska opština. Svim ponuđačima, osim najpovoljnijem, uplaćeni depozit će se vratiti nakon javnog nadmetanja. Najpovoljnijem ponuđaču depozit će biti uračunat u godišnju zakupninu. U slučaju da najpovoljniji ponuđač odustane od svoje ponude, depozit se ne vraća. Rok za podnošenje dokumentacije za prijavljivanje je do 14:30.